أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، mi ćemo nastaviti, ako Bog da, uz Allahovu pomoć, sa komentarom dijela šerha sunne od imama Abu Muhammeda Hasena ibn Ali ibn Halefa al-Barbaharija rahmetullahi alejhi, gdje smo došli do devete tačke u kojoj kaže ovaj imam sunneta: وَعَلَمْ رَحِمِكَ اللَّهُ أَنَّ الْكَلَامَ فِي الرَّبِّ تَعَالَ مُحْدَثٌ وَهُوَ بِدْعَةٌ وَضَلَالَةٌ وَلَا يُتَكَلَّمُ فِي الرَّبِّ إِلَّا بِمَا وَصَفَ بِهِ نَفْسَهُ عَزَّ وَجَلَّ فِي الْقُرْآنِ وَمَا بَيَّنَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ لِأَصْحَابِهِ فَهُوَ جَلَّ ثَنَاؤُهُ وَاحِدٌ لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ رَبُّنَا أَوَّلٌ بِلَا مَتَى وَآخِرُ بِلَا مُنْتَهَى يَعْلَمُ سِرَّ وَأَخْفَى وَهُوَ عَلَى عَرْشِهِ اسْتَوَى وعلمه بكل مكان ولا يخلو من علمه مكان ولا يقول في صفات الرب تعالى لما إلا شاكل في الله تبارك وتعالى. دي كاجة وإما رحمة الله عليه زناي الله سبحانه وتعالى اسمي الله دا قبر ببيتان الله سبحانه وتعالى ببيتان الله سبحانه وتعالى ينو تريا إزابل دا إن قبر إسه أو الله أسم na način kako on sebe opisao u Kur'anu i kako je pojasnio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem o njemu svojim ashabima. Uzvišni Allah je jedan, lejse ke mithli shay wa huwa samiul basir, Allah ničemu nije sličan i on sve čuje i on sve, on je taj koji sve vidi. Naš gospodar je prvi i nema početka, i naš gospodar je zadnji, nema završetka. On zna, kako kaže Allah, ja'lamu sirra wa akhfa, on zna i ono što je vidljivo i ono što je skriveno, i on se iza arša uzvisio i njegovo znanje je na svakom mjestu, i bez njegovog znanja nije ni jedno mjesto. I ne govori se po pitanju Allahovih svojstava zašto. Ko bude pitao zašto, kako, a taj sumnja u Allaha tebareke ve teala. To je znači otprilike prevod ovoga dijela, ove tačke, gdje želi imam rahmetullahi alejhi da nam kaže, braćo moja draga, po pitanju Allahovi subhanahu wa ta'ala svojstava, po pitanju njegovih osobina, ne možemo se udaljavati od Kur'ana i sunneta Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato je pravilo kod Allahovi imena i svojstava da se zadržavamo na Kur'anu i sunnetu. Opisujemo ga sa onim svojstvima kojim se on opisao u Kur'anu ili kojim ga je opisao njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Bez da poredimo, bez poređenja. A? I to je ono što je spomenuo kur'anski ajet lejse ke mitli šej. Allah nije ničemu sličan. Allah nije ničemu sličan. To je ehli sunna wal džema'a. Na tom vjerovanju ehli sunne val džema'a, da ne upoređuje svojstva Allaha subhanahu wa ta'ala sa svojstvima njegovih stvorenja. Za razliku od nekih sekti i nekih grupacija, koji, kao na primjer u početku šije, oni su otjelovljavali Allaha subhanahu wa ta'ala. Oni kažu, prve šije, prve rafidije, su vjerovali da Allah subhanahu wa ta'ala, njegova svojstva imaju svoju kakvoću. Pa su znali usporediti njegova svojstva da kažu veličina Allaha subhanahu wa ta'ala je kao ono, to i to brdo. Obratite pažnju. Ili da kažu da Allah subhanahu wa ta'ala ruka kao ruka njegovih stvorenja i tome slično. I bilo je kroz historiju Islama sekta koje su na takav način otjelovljavale Allaha subhanahu wa ta'ala, upoređivali ga sa njegovim stvorenjima. To je kufr Allahu azze wa džel. Ko bude rekao da Allah liči nečemu, bude vjerovao da je Allah liči nečemu, učinio šta? Kufr Allahu azze wa džel, jer Allah nije ničemu sličan. Allah nije ničemu sličan. Naš gospodar je prvi bez početka.
Šta to znači? Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Huwa al-awwal wa al-akhir wa al-zahir wa al-batin, wa huwa bi kulli shay'in alim." On je prvi i on je posljednji. I on je uzdignut, iznad svega i nema ispod njega ništa također, nije ničim ograničen. Ova četiri svojstva na ovakav način određuju po pitanju vremena. Allah nema, braćo moja draga, svog početka. Vrijeme je stvoreno, Allah je stvorio vrijeme. I sve što je Allah stvorio, ima svoj početak. Za razliku od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala koji je prvi. Ovo, braćo moja draga, razumom čovjek teško može da shvati, da pravi analogiju, jer što god poznajemo u ovom pojavnom svijetu, ima svoj početak, je li tako? Mi znamo da sve ima početak, nama je nepoznata neka stvar da može da bude, šta, našim razumu dostupna, da nema svoj početak. Zato je vjera da se vjeruje, jer kako bi to bilo božanstvo koje je opisano stvaranjem, ko je njega onda stvorio? Allah subhanahu wa ta'ala je prvi, nema svoj početak, pitanje vremena, ali isto tako nema svoj završetak. Od uvijek je vječno živ i za uvijek će biti vječno živ. Kao isto tako Allah subhanahu wa ta'ala se uzvisio iznad arša, akida ili sunnata wal jamaa, da je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala sa svojim bićem, sa svojim osobinama, uzvišio se iznad prijestolja, ali Allah subhanahu wa ta'ala nije potreban, šta? To svoje prijestolje. Imate na 7 mjesta u Kur'anu, jasno i direktno Allah azzawajal je opisao sebe sa ovom osobinom istiva'a. I ehlu sunna wal jamaa ne izokreće ovu osobinu, ne tumači u prenesenom značenju. Istiva u arapskom jeziku znači uzvisiti se, uzdignuti se. Za razliku od džehmija, za razliku od mu'tezila, isto tako ešarija, maturidija, apologetičara, koji pokušavaju izokrenuti značenje istiva, uzvišavanja Allaha, ili da negiraju potpuno, pa kažu da Allah subhanahu wa ta'ala je na svakom mjestu. To je panteističko učenje, koje je bilo poznato i kod grčkih filozofa. Isto tako je poznato bilo kod Muhyiddina ibn Arabija, koji je začetnik u islamu, ako možemo tako da kažemo, mada su ga učenjaci poslije njega proglašavali nevjernikom, heretikom, s obzirom da je vjerovao da se Allah utjelovio u sve, u sva svoja stvorenja. Da Allah se utjelovio u sva svoja stvorenja i da, na takav način sve što se nalazi oko nas, sve je to Bog. Auzubillah. Obrati pažnju. Ko bude vjerovao na takav način, izlazi za Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Zato Ibn Kajim u svojoj kasidi kaže: Nun, koga su dodali židovi, je isto kao lam koga su dodali džahmije. Šta to znači? Kada Allah subhanahu wa ta'ala naredio židovima, Benu Israilu, da uđu kuc, udhulu babe suđeda, vakulu hitla, Allah im je naredio kad budu ulazili u kuc, kad budu oslobađali kuc, da uđu na seždi, pognute glave i da padnu Allahu na seždu. I da kažu, vakulu hitla. Jedno tefsira jeste da kažu da je to značenje hotana hatajana. Allahu oprosti nam naše grijehe. To je značenje reći hitla. Ste razumjeli? Znači da uđu ponizni, skrušeni pred Allahom subhanahu wa ta'ala veličinom i zahvalnosti, da padnu Allahu na seždu. I da kažu ove riječi. Imate mu fesire koji kažu da kažu la ilaha illallah. Kao da uđu sa tekbirom Allahu azzawajal, veličajući Allaha. Šta su oni uradili? Oni su izokrenuli ovu stvar. I umjesto da uđu na seždi, pognute glave i tako, ponizni pred Allahom veličinom i zahvalnosti, oni su okrenuli se da prostite stražnice svoje i tako su prkosili Allahu i ušli u kuc. I dodali su, i umjesto riječi hetla, rekli su hinta, dodali su slovo nun. Jeste razumjeli? Dodali su, zakrenuli su naredbu Allaha subhanahu wa ta'ala. Što ukazuje na njihovu pokvarenost i izokretanje Allahovi subhanahu wa ta'ala riječi. Tako isto Ibn Kajim poredi džahmije koji su dodali u riječi stiva slovo l, istavla, jer oni tumači
i komentarišu da riječ istela znači istevla, kao da znači za gospodariti. Jeste razumjeli? Kao da Allah subhanahu wa ta'ala nije prije bio gospodar Arša, pa eto za gospodariju nakon što je stvorio nebesa i zemlju. Što je krnjavost i manjkavost Allah azze wa jel. Ne znam koliko razumijete ovu stvar, ali želimo reći da Allah subhanahu wa ta'ala, što želi imam Barbari da kaže, vjerovanje na kojim jedan musliman treba da bude, da Allah subhanahu wa ta'ala, braćo moja draga, se uzvisio iznad Arša. Iznad Arša, da Allah nije ovdje sa svojim bićem sa nama. Ali jeste, kako kaže, sa svojim znanjem na svakom mjestu. Allah sve zna. Ste razumijeli? Allah sve čuje, Allah sve vidi. I Allah biva, obrate pažnju, što se tiče nevjernika, njima pripada bivanje općenito. Pa Allah sve čuje. Allah zna šta radi vjernik i šta radi nevjernik. Ste razumijeli? Allah sve čuje šta rade svako i od vjernika i od nevjernika. Ali posebno bivanje Allaha biva sa vjernicima. Inna Allahe ma'al ladine taqav. Allah je sa onima koji se boje Allaha, sa bogobojaznim. Wal ladine muhsinun. Allah je sa dobročiniteljima. To znači da imate posebno bivanje Allaha subhanahu wa ta'ala sa vjernicima, što podrazumijeva uspjeh, što podrazumijeva pomoć od Allaha. Jer Allah pomaže vjernike. Allah ih učvršćuje. Allah im daje uspjeh. Obrate pažnju. Ovu vrstu pomoći i ovu vrstu bivanja Allaha subhanahu wa ta'ala ne zaslužuju nevjernici, to imaju samo vjernici, a to ne znači i nema kontradiktornosti između kuranske ajeta koji govore o tome da je Allah subhanahu wa ta'ala sa vjernicima. Po pitanju njegovog uzvišenja iznad Arša, jeste Allah subhanahu wa ta'ala je sa nama kada je u pitanju Allahovo znanje. Allah sve čuje. Ali kada je u pitanju Allahovo biće, ste razumjeli? Uzvišen Allah subhanahu ta'ala, uzvišen od toga da bude, šta? Otjelovljen, da bude ograničen prostorom, nego se Allah subhanahu ta'ala uzvisio iznad Arša. Zato, ko puno pita po pitanju ovih stvari, pa govori pa kako, pa zašto, to upućuje da u njegovom srcu ima određeni sumnja, mada opet kažemo, kome se pojavi određene nejasnoće, nema zapreke, da čovjek upita sa iskrenim nijetom da mu se objelodani, da mu se pojasni, da mu se pojasni pitanje određena vezana za Allahova subhanahu wa ta'ala svojstva. Zatim kaže wal Kur'anu kelamullahi wa tanzilu wa nuru wa lejse bi mahluk lijena al Kur'ana min Allahi wa ma kana min Allahi fa lejse bi mahluk wa hakeza kale Malik ibn Anasin wa Ahmed ibn Hanbel wal fuqahau qablahuma wa ba'dahuma wal mirau fih kufrun. Braćo moja draga, Kur'an je Allahu subhanahu wa ta'ala govor i njegova objava i njegovo svjetlo. Kur'an nije stvoren zato što je Kur'an od Allaha, a sve ono što je od Allaha nije stvoreno. Ovako je rekao Imam Malik ibn Anas, ovako je rekao Ahmed ibn Hanbel, ovako su rekli učenjaci, faqihi prije njih dvojice. Raspravljati oko ovih stvari, kaže Imam Barbaharije, kufr Allahu subhanahu wa ta'ala, mada on treba pojasniti da nije svako raspravljanje po pitanju Allahu subhanahu wa ta'ala govora, kufr, kao što izgleda na prvi pogled. Braćo, kakav bi to bio Bog kad ne bi pričao? Kako bi to bilo božanstvo kad ne bi govorilo? Jer je to krnjavost, manjkavost u odnosu na Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, Allahov govor je njegova osobina. Allah govori kako hoće, kada hoće, sa kim hoće. Allah je razgovarao sa Musom alejhiselam na Sinaju. O tome uzvišeni Allah kaže: "Walamma ja'a li miqatina wa kallamahu rabbu." Walamma ja'a Musa li miqatina wa kallamahu rabbu. Kad je Musa alejhiselam došao, na miqat, u tačno određeno vrijeme, na određeno mjesto, njegov gospodar je sa njim razgovarao. Kao što kaže uzvišeni Allah, "Vokellemallahu Musa taklima." Allah je uistinu, u pretvrđenom smislu, pogledajte, Allah je razgovarao sa Musaom alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala je razgovarao sa Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ima pravo da razgovara s kim hoće, kad hoće, na način na koji on
Hoće. To je njegova osobina. Kur'an koji imamo, to je Allahov govor. To je Allahu subhanahu wa ta'ala govor. Tinta kojom je napisan Kur'an, je li to stvoreno? Jeste, to je stvoreno. Ste razumjeli? O tome Abu Hanife u Al-Fiqhul Ekber govori. Papir na kojem je napisan Kur'an, Mushaf, Allahu subhanahu wa ta'ala govor, Kur'an je stvoren. Ali Kur'an koji je Allah subhanahu wa ta'ala spustio svome poslaniku, to je Allahov govor, njegova osobina i nije njegov govor stvoren. Zato, braćo moja draga, u džennetu će Allah razgovarati šta? Sa stanovnicima dženneta. Kaže uzvišnji Allah, salamun qawla min rabbir rahim. Da će Allah subhanahu wa ta'ala nazvati selam stanovnicima dženneta. Ovaj kur'anski ajet pojašnjava jedan hadith Allahu poslanika u kome kaže: "Bejna ehlu dženneti fi na'imihim iz sata'a lehum nurun, ferefeu epsarahum." Kaže, kad budu stanovnici dženneta se naslađivali i uživali, pojavit će se iznad njih svjetlo. Pa će onda ferefeu epsarahum, pogledat će u to svjetlo. فَإِذَا الرَّبُّ عَزَّ وَجَلْ قَدْ أَشْرَفَ عَلَيْهِمْ مِنْ فَوْقِهِمْ. Tada će im se Allah subhanahu wa ta'ala pokazati. Stanovnici dženneta, šta? Vidjet će Allah subhanahu wa ta'ala. Pokazat će im se Allah subhanahu wa ta'ala, pa će im reći: Assalamu alaikum ja ahl dženne. Nazvat će im salam. To je značenje ovog kur'anskog ajeta. Salamun qawlan min rabbir rahim. Biće salam, govor od Allaha subhanahu wa ta'ala, nazvat će stanovnicima dženneta selam, pa će onda gledati, toliko će biti u velikom uživanju oni stanovnici dženneta koji budu vidjeli Allaha subhanahu wa ta'ala, da neće imati potrebe, neće se uopće obazirati na bilo koje drugo uživanje. Najveća, braćo moja draga, blagodat za stanovnike dženneta jeste šta? Gledanje u lice Allaha subhanahu wa ta'ala. Gledanje u lice Allaha subhanahu wa ta'ala. Veće od bilo kojeg uživanja. Veće uživanje i od žena, i od hrane, i od bašta, i od rijeka, i od dvoraca, od bilo čega. U džennetu, braćo moja draga, imate ono što ljudsko oko nije vidjelo, što nije ljudsko uho čulo, što ne može ljudska mašta zamisliti. Kaže Ibn Abbas, između dunjaluka i ahireta jesu samo zajednička imena. Ti poznaješ šta znači rijeka. Znaš šta je rijeka. Ali rijeka u džennetu nema nikakve dodirne tačke sa rijekom na dunjaluku osim ime. Ne možeš nikako zamisliti. Zato što nemaš savršeno, potpuno, bez ikakve krnjavosti, bez ikakvih manjkavosti porediti sa nečim što je prljavo na dunjaluku. Jer nije dunjaluk nazvan ni zbog čeg drugog dunjalukom, nego zbog riječi da nije, što znači prezren, ponižen, bezvrijedan. Da kod Allaha dunjaluk vrijedi i kod krilo komarca, ne bi nikad napojio nijednog nevjernika. Ali kad ne vrijedi kod Allaha dunjaluk ništa, onda daje šta? I da jedu i da se naslađuju i vjernici i nevjernici. Kako onda možeš da porediš dunjaluk sa ahiretom? Walahum fiha azwajun mutahhara. Vjernici će imati, braću moja draga, u džennetu. Čiste žene. Kad učenjaci čiste po pitanju ahlaka, nema da će pogledati u nekog drugog muškarca. Allah opisao hurije da su kratkog pogleda. Zašto gledaju od stida, preda se. Čuvaj se samo za stanovnike dženneta. Ali isto tako čiste i po pitanju fizičkog izgleda. Nema mahana, nema kumro da bude prehlađena, nema da se čuje nešto iza usta, nema da ide u WC, nema ništa, čiste Allah subhanahu wa ta'ala opisao. I to isto će tako biti, šta? Sa muškarcima, stanovnicima dženneta, da nas Allah učini od njih. O najveći blagodati jeste gledanje u lica Allah subhanahu wa ta'ala, kad čovjek bude vidio, neće mu naum past da pogleda u bilo šta drugo. Neće mu naum past da bilo šta drugo pogleda. Na ovakav način, ehlu sunna wal džemaa, braćo moja draga, potvrđuje i vjeruje da Allah razgovara i da će govoriti.
A šta ćemo sa kuranskim ajetom gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže ihsabu fiha wala tukallimun. Ostanite prezreni u džehennemu, nemojte sa mnom razgovarati. Šta ćemo sa hadisom Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem za određene vrste grijeha ljudi koji budu počinili? Da oni koji budu počinili, sa njima neće Allah subhanahu wa ta'ala razgovarati. Wala yukallimuhumullah yawm al-qiyamah wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim. Šta ćemo sa tim kuranskim ajetom? Šta ćemo sa tim tekstovima hadisa Allahu poslanika gdje Allah negira da će razgovarati? Braćo moja draga, kaže Ibn Abbas radi Allahu ta'ala anhuma, na ahiretu će biti mnogo prizora. Mnogo prizora. Pa sa nekim će Allah razgovarati, sa nekim neće Allah razgovarati. Jer kad neće Allah sa nekim razgovarati, to upućuje na sržbu, da se Allah razljutio na njih. To će biti poniženje. Da te Allah neće da pogleda, da Allah neće s tobom da razgovara. Tako da, to znači, Allah subhanahu wa ta'ala je opisan sa osobinom govora, razgovarat će s kim bude htio, a s kim ne bude htio neće razgovarati. I Kur'an je Allahov subhanahu wa ta'ala govor. Mu'tezile, kao što znate, na prvom redu, ali isto tako vidjet ćete da i ostale skupine, sljedbenici filozofije, apologetičari, isto su zastranili po pitanju Allahu subhanahu wa ta'ala govora. Isto su zastranili po pitanju Kur'ana kao Allahu subhanahu wa ta'ala govora. Ešarije ne priznaju ovo svojstvo. Ovo svojstvo ne priznaju. Ne priznaju na maturidije. Ne priznaju, pogotovo da ne govorimo, džehmije. Kod njih ima šubha. Kod njih ima određena nejasnoća. Oni kažu, mi znamo da čovjek priča. Satata. Ako bi ustvrdili Allahu subhanahu wa ta'ala govor, da Allah govori, na taj način mi bi ga usporedili sa njegovim stvorenjima. Međutim, mi kažemo, ko kaže da ako potvrdimo Allahu subhanahu wa ta'ala govor, da to znači da ćemo ga usporediti sa njegovim stvorenjima. Jer same šarije priznaju Allahu subhanahu wa ta'ala svojstvo znanja. Tako, oni priznaju svojstvo znanja, Allah zna, oni kažu Allah zna, sve Allah zna. Pa dobro, mi kažemo, kako se to mogli ustvrditi Allahu svojstvo, kad i ljudi isto znaju, što i tu niste napravili istu stvar. Razumijete? Zato kažemo li sami tebi nije, da dogovlačimo, govor u jednom dijelu Allahovih svojstava je kao govor u svim Allahovim svojstvima. Ili zanegirajte sva Allahova svojstva ili priznajte sva. Kako je razlika da priznate jedan dio, drugi šta? Ne priznajte, ali ne želimo oko toga puno da se zadržavamo. Desita tačka. والايمان بالرؤيه يوم القيامه يرون الله عز وجل بعيون رؤوسهم وهو يحاسبهم بلا حجاب ولا ترجمان. Braćo moja draga, vjerujemo takođe. Obaveza je vjerovati da ćemo vidjeti Allaha na sudnjem danu. Videćemo Allaha sa očima koji se nalaze u glavi, ovim očima, pravim očima. I Allah će ih pitati. I neće biti zastora hijjaba i neće biti prevodioca, posrednika između Allaha i njegovih stvorenja na sudnjem danu. Akida ehli sunnata wal jamaa, kao što smo malo prije spomenuli, je da ćemo vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali, obratimo pažnju, bit će nevjernika, odnosno nevjernici, šta? Neće vidjeti Allaha. Nevjernici neće vidjeti Allaha. Zato kao počast, kao nagrada je to što će vjernici vidjeti Allaha, kaže Allah azza wa jalla: "Wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira." Toga dana neka lica biće blistava od nadare, što znači svjetla, vesela, radosna. Toliko će biti radosna da će im na licima se šta vidjeti radost. Zbog čega? Ila rabbiha nadhira. U lice svoga gospodara oni će gledati. U lice svoga gospodara oni će gledati. I ovo je prokomentarisao veliki dio učenjaka od prvih generacija muslimana, između ostali Ikrime, a da ne govorimo prije toga Ibn Abbas, prokomentarisali su jasno da će gledati, šta? Da to ovaj kuranski ajet znači, da će vjernici gledati u lice Allaha subhanahu wa ta'ala. Također kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Lahu ma yashauna fiha wa ladaina mazid." Imaće u džennetu što god budu htjeli, vjernici koji uđu, što god budu htjeli imaće u džennetu. وَلَدَيْنَا مَزِيدٍ. Imat će kod nas još više od toga. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, vraćao moja draga,
je prokomentarisao ovdje da se radi o gledanju u lice Allaha subhanahu wa ta'ala, također kao kaže Allah subhanahu wa ta'ala lilladine ahsanu husna wa ziyade, oni koji budu radili dobro djelo imat će dobro. Braćo, nagrada je shodno djelu. Ako radiš dobro, bit će dobro. Ko radi loše? Loše. El jazao min jinsil amel. Nagrada je shodno djelu. Ko ne bude uradio dobro, ali dođe sa imanom pred Allaha, mora se ta prljavština iz čovjekovog srca očistiti i zato će biti ljudi od vjernika koji će se morati očistiti u džahnem. Jer džennet je savršen, čist i ne prihvata osim šta? Čiste. Tako savršena čistoća, tako savršena ljepota, bez trunke pokvarnosti, nema zavisti, nema ljubomore, najzadnji čovjek koji uđe, posljednji čovjek koji uđe u džennet, mislit će, braćo moja draga, da je na, u najvećoj blagodati, da niko nema srećniji i da nema niko u većim uživanju od njega. Takva savršena čistoća, takva savršena ljepota, ne prihvata da dođe pokvareno srce, da dođe pokvarena duša, da dođe pokvaren čovjek. Pa kome Allah ne oprosti, koga Allah ne očisti, s kome se ne smiluje, a umre sa tevhidom, sa la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, treba da se očisti u džahnemu, a nakon toga će ući u džennet. Pa u ovom kontekstu, u džennetu, ko bude radio dobro, imat će dobro. Ko bude radio dobro, imat će dobro. I još više od toga, Allahu poslanik sam prokomentarisao, šta? Da je to gledanje u lice Allaha subhanahu wa ta'ala. Kao što s druge strane, imam Šafija je uzeo dokaz kur'anski ajet kella innahum rabbihim yawma idhil mahjubun, da će toga dana nevjernici biti zaštićeni, neće vidjeti Allah, kella innahum rabbihim yawma idhil mahjubun, bit će hijab između njih i njegovog gospodara. Kaže imam Šafija, to znači da će biti neki drugi koji će vidjeti Allah. Ako nevjernici neće vidjeti Allah, šta to znači? To znači da će vjernici vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala. I kažemo, vidjet će ovim očima, ko bude, braćo moja draga, kaže vjernik, na sudnjem danu, u džennetu, ako Bog da, vidjet će Allaha azze wa džel, i to ovim očima. Allah će dati snagu očima, da mogu podnijeti viđenje Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer sa ovim očima dunjalučkim, koje imamo sada, ne može niko, šta, vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala. Tražio je Musa alejhiselam da vidi Allaha. Rabbi arini, jesti gospodaru, pokaži mi da te vidim. Kal en teran, nećemo moći vidjeti. Ne možeš me vidjeti. Ali pogledaj u brdo, ako bude moglo brdo, podnij da me vidi, a vidjet ćeš. U istom trenutku, فَلَمَّا تَجَلَّ رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعْلَهُ دَكَّا وَخَرَّ مُوسَ سَائِقًا, kada se Allah subhanahu wa ta'ala pojavio, kažu mu fesiri, nije se uopće brdo Allah subhanahu wa ta'ala pojavio, nego samo je počeo zastor koji se nalazi između Allaha subhanahu wa ta'ala i njegovih stvorenja da otkriva, a njegov zastor, kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, وَحِجَابُهُ نُور, svjetlost. Kako će vidjeti svjetlo? Brdo se raspuklo na očima, pred očima Musa alejhi selam. Wa kharra Musa sayha. To je Musa alejhi selam učinilo da padne u nesvijest. Braćo, takvu snagu pred tvojim očima da se raspukne brdo, da postane prašina, tada je Musa alejhi selam pao u nesvijest, što znači da nemoguće vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala ovim dunjalučkim očima, i niko na dunjaluku nije vidio i niti će vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali na sudnjem danu Allah će dati snagu očima gdje će vjernici moći vidjeti sa tim očima, da to kaže, sa očima u glavi, da ne mislite u nekom abstraktnom smislu ili srcem, kao što neki pokušavaju da kažu. Ehlu sunne val džema vjeruje da će ovim očima koje će Allah subhanahu wa ta'ala proživiti, vidjeti Allaha azze wa jel. I neće biti zastora i neće biti posrednika, nema prevodioca između čovjeka i Allaha subhanahu wa ta'ala,
Poznat vam je hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da će Allah staviti ograditi svoga roba. Tako da drugi ljudi neće čuti šta se njim razgovara. Približi Allah subhanahu wa ta'ala. Pa će reći: "Ja abdi, elem tefal keda o keda, jome keda o keda, o moj robe, zar nisi uradio to i to, to i to, tog i tog dana, obrate pažnju." Vjernik će samo potvrđivati. Jeste, reće i, ja rab, jeste, uradio sam gospodaru. Jer, braćo moja draga, ko počne da raspravlja, ko počne da vrda, ko počne da, kaže Allah poslanik sa men nukriše pa kad odbir, ko počne da se raspravlja sa Allahom na sudnjem danu, bit će kažnjen. Obrate vjernik kako postupa. Reće, jeste, tako, gospodar, tako. Nema posrednika, nema prevodioca. Nema posrednika, nema prevodioca. 11. točka. Wal imanu bil mizan yawm al qiyamah yuzanu fihi al khayr wa shar lahu kiffatan wa lahu lisan. Braćo moja draga, ehlu sunne wal jamaa vjeruje u mizan, u vagu na sudnjem danu. Mizan, vagu na sudnjem danu. Stvarni mizan, stvarnu vagu koji na koju će se vagati i dobro i zlo, i ta vaga ima svoja dva tasa. Ima svoja dva tasa. Ima učenjaka od ehli sunneta wal džemaa koji kažu da će biti više vaga, ne jedna vaga. S obzirom da Allah subhanahu wa ta'ala kaže u množini: "Wa nad'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah." Na sudnjem danu stavit ćemo mizane, više terezija, više vaga. Jeste razumjeli? Nije znači uslov da bude jedna vaga. Dok drugi dio učenjaka kaže ne, samo jedna vaga. A ovaj način izražavanja poznat u arapskom jeziku, bilo kako bilo, vjerujemo da postoji. Da će biti na sudnjem danu ogromna vaga koja ima stvarna dva tasa na kojima će se vagati i dobro i zlo. Učenjaci ehlu sunnete wal džemaa također raspravljaju šta će biti vagano. Kaže jedan dio učenjaka, bit će vagana samo djela. Drugi dio učenjaka kažu, bit će vagano pored djela i sam čovjek. I sam čovjek. S obzirom da Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Fala nuqimu lahum yawma al-qiyamati wazna." Za nevjernike oni neće imati nikakvu težinu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Jeste razumjeli? Također, ovu stvar potvrđuje hadith Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam po pitanju toga da će čovjek biti vagan. Sjećate se prizora Abdullaha ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu, koji se jedne prilike popeo na palmu, a inače Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu je bio sitan čovjek, bio je mršav. Pa su neki ashabi se osmjehnuli tankoći, mršavim njegovim nogama. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su njegove noge, odnosno njegove listovi, teži kod Allaha subhanahu wa ta'ala od brda Uhud. Jeste razumjeli? Tako da kažu učenjaci, i ovo je dokaz da će Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu vagati i čovjeka. Tako da nema zapreke da će se biti vagana i djela, a isto tako šta? I sami ljudi. Također imate jedan hadith Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji govori na ovu temu. Ti kaže Allahov poslanik: "Na sudnjem danu doći čovjek ogroman, debel, ali neće kod Allaha subhanahu wa ta'ala imati težinu, šta? Nikolik krilo komarca. Ništa neće vrijediti kod Allaha subhanahu wa ta'ala." Pa kaže Allahov poslanik, proučite kuranski ajet, ikra in šitum, fela nuqimu lahum jevmel qiyameti vazna, oni nikakvu težinu kod Allaha neće imati, što je dokaz da će biti vagani ljudi i sa svojim tijelima. 12. točka, wal imanu bi azabil qabr, wa munkar, wa nakir. I vjerujemo u kaburski azab, i vjerujemo u munkara i nakira. Ehlu sunna wal džemaa vjeruje da će ljudi biti ispitivani u kaburu, i to se zove šta? Pitanje munkera i nakira. Kako se zove? Mina? Kako se zove? Fitna. To se zove fitna.
Znači, pitanje munkera i nakira zove se fitna, ispit. A nakon toga dolazi kabursko uživanje ili šta? Kazna. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, An-naru yu'raduna 'alayha ghudwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu 'ala fir'auna ashadda al-'adhab. Obrate pažnju. I jutro mi naveče porodica faraona, odnosno njegove glavešine, bivaju izloženi vatri. A nakon toga Allah kaže o jevme takumu sa'atu, a na sudnjem danu, znači postoji razlika, bit će rečeno bacite faraona i njegove glavešine, njegove sledbenike u vatru. Tako da ovdje ovaj vav u arapskom jeziku vidi se tačno razlika. Razlika. Ujutro i naveče. Allah o tome obavještava, biva izloženi vatri. Gdje je to? U kaburu, braćo moja draga. U kaburu, što je jasan dokaz da kazna u kaburu postoji i ehlu sunna wal jamaa u to vjeruje, kao što vjeruje u dva meleka. Shodno haditha Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, iza kubira el mejitu, jetihi el melekani, el esvedani, el ezrakani, يقالوا لأحدهما منكر وللآخر نكير. Kaže Allahu poslanik, kad neko od vas umrlih bude ukopan, dođu mu dva meleka crnog izgleda. A? Crnog izgleda koji ide na modro, ezraqan, kao modre boje. I pitaju ga šta? Pitaju ga. Jedan se zove munker, a drugi se zove nakir. Pitaju ga za njegovog, za čovjekovog gospodara, ko ti je gospodar, ko ti je poslanik, koja ti je vjera. Došlo je detaljno hadith koga bilježi imam Ahmed u svojem usnedu od Bera ibn Aziba radijallahu ta'ala anhu, što se tiče munafika, u ammel munafiku val kafiru. Došla je na rivajet. Što se tiče munafika i što se tiče nevjernika, reći će, la edri. Reći kao, neće moći da odgovori. Zato što munafik nije rekao to iskreno iz srca. Došla je predaja, semjatu nase je kulu nešen fakultu. Čuo sam da ljudi tamo nešto govore, pa sam ja to rekao. Nije ga rekao la ilaha illa Muhammedur Rasulullah. Nije rekao iz ubeđenja, nije vjerovao u to. Se razumijeli? Nego je samo govorio, što učenjaci kažu, ovdje dolazi do izražaja opasnost slijedjenja. Jer ovaj čovjek je samo slijedio, onako pričao. Bez ubeđenja, bez razumijevanja. Šta znači la ilaha illa Muhammedur Rasulullah? U svakom slučaju, mnogo je, braćo moja draga, dokaza. A? Dokaza po pitanju isto munkera i nekira kaburskog azaba. Znate poznat hadis od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao pokraj dva kabura. Pa je rekao: "Onaj innahuma la yu'adzaban wa ma yu'adzaban fi kabir." Oni bivaju sada kažnjavani u kaburu u azabu, ta dva kabura. A to zbog čega bivaju? Kažnjavan nije veliko. Pa je rekao Allahu poslanik: "Bela innahu la kabir." A jeste zbog mokraće, jedan od njih ona nije se čistio nakon male nužde, a drugi je išao i pravio smutnju, zavađao ljude, prenosio govor s ciljem da ih posvađa, što se zove nemimet. Nemimet. 13. tačka. Wal imanu bi haud rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem wa li kulli nabiyyin haud illa salihan nabiy alejhi selam fa inna haudahu dar'u naqati. I vjerujemo u haud. To je, braćo moja draga, na sudnjem danu. Vjerujemo u haud, u ogromno vrelo Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I svaki poslanik ima svoje vrelo osim Saliha alejhi selam, jer je njegovo vrelo to što je muzao devu. Obratite pažnju. Došlo je u hadithu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je to vrelo Allahu poslanika ogromno, ogromno. Da je tuluhu katuli sema wal ard. Kema bejne sema wal ard. Da je veličina, visina tog hauda, tog vrela, kao razdaljena između nebesa i zemlje. Da je širina isto tako. A? Isto tako. Ko bude se napio iz tog vrela, nikada više šta? Neće osjetiti žeđ. Nikada više neće osjetiti žeđ
S druge strane, bit će ljudi od umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji neće se napiti, jel tako? Bit će spriječeni da se napiju sa hauda Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas napoji sa njegovog vrela. I svaki poslanik ima svoje vrelo. I svaki ummet će slijediti svoga poslanika i piće sa vrela svoga poslanika. Osim Saliha a.s., kako kaže imam, obrate pažnju, jer to što je njegov narod muzao devu jedan dan, a drugi dan ne, to je zamjena za vrelo. Jeste razumjeli? Međutim, ovaj hadis je daif. Čak ima učenje koji kaže da je mevdu. Iz toga se vraćamo na asl. Nije dozvoljeno ovo vjerovati. Da li imam Berbehari nije obratio pažnju ili nije do njega doprlo da ovaj hadis nije vjerodostojan. Nije dozvoljeno vjerovati u tu stvar jer je hadis daif. Čak ima učenje koji kaže da je apokrifan, da je lažan. Što znači da svi poslanici će imati svoj haud, svoje vrelo i u to spada i sam, šta? Salih, alaihi salam. Jer ne možemo vjerovanje svoje graditi na slabim hadisima. Na slabim hadisima. 14. tačka. Wal imanu bi šefaati Rasulillahi sallallahu alaihi sallam lil muznibin al khati'in jevme al qiyama. Wa ala sirat. Wa yukhrijuhum min jawfi jahannam. Wa ma min nabijin illa walahu šefa'a. Wa kezalike saddiqin. Wa šuhedai wa salihun. Wa lillahi ba'de zalike tefaddulun. Kethirun ala man yashava al khuruju minan nari ba'de man ihtaraku wa saru fahma. I vjerujemo, braćo moja draga, u šefat Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem za griješnike na sudnjem danu. I vjerujemo da će se Allahu poslanik zauzimati na siratu. I vjerujemo da će se zauzimati da Allah subhanahu wa ta'ala izvede vjernike koji budu bačeni u džehennem iz džehennema, da ih Allah izvadi. I nema ni jednog poslanika da neće imati pravo na šefat. Kao što vjerujemo, braću moja draga, da će zaslužiti šefat iskreni Allahovi subhanahu wa ta'ala robovi, siddici, čovjek koji je siddik. Zatim šehidi. Zatim dobri ljudi. A nakon toga kad svi završi sa svojim šefatima, nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala će izvesti koga bude htio iz vatre, nakon što budu izgorali ljudi i postali kao izgorjeli ugalj, crni, skroz. Braćo, akide ehl sunnete wal jama'a, jeste, jahruđu minel nari men kane fi kalbi min thqale dharratin minel khair. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, izađi će iz džehennema u čijem srcu bude i trunka jedna, šta od hajra, od imana. I trunka jedna u čijem srcu bude imana. Edna, tri puta kada Allah poslani, najmanja trunka imana. Ko bude umro Allahu subhanahu wa ta'ala, izaći će katat iz džehennem. Ako bude ušao u njega. Pa, vjerujemo u šefat Allahu poslanika što podrazumijeva zagovorništvo. Šta je šefat? Posredovanje, zauzimanje. Što bi rekli štela, da se zauzmeš za nekoga kod Allaha subhanahu wa ta'ala. To pravo ima na prvom mjestu imaju poslanici, a naravno na čelu Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Gdje će biti vrše i više vrsta šefata Allahu poslanika. Najveći šefat jeste zauzimanje Allahu poslanika da otpočne polaganje računa, jeste? Suđenje. Gdje će ljudi stajati 50.000 godina iščekujući obračun, polaganje računa pred Allahom subhanahu wa ta'ala. 50.000 godina. Pa će Allah u poslanih sallam zamoliti Allah, kao što znate u dugačkom hadisu, paši ispod arša, i zahvalit će ga i pohvalit će Allaha zahvalama koje, šta? Nikoga dotad nije pohvalio. Ni Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nikada dotad nije pohvalio. Jer će mu Allah subhanahu wa ta'ala, će ga Allah nadahnuti da ga pohvali sa pohvalama. I umilostivit će Allah. I Allah će se smilovati. I otpočet će obračun. To je najveći šefat. I to je najodabranije mjesto Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pazite, najodabranije mjesto. Ovo je mjesto Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. To je najveća počast prema Allahu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. I to je maqamul mahmud.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. كاجا الله سبحانه وتعالى يلا ديو نوتشي بروفيدي ونمازو نبي لتي الله داو مقام محمود تو يه posebno pohvalno mjesto na koje će pozavidjeti Allahom poslaniku najodabraniji i prvi i poslije. Svi će zavidjeti Allahom poslaniku na to mjesto. Jer samo to mjesto zaslužuje Allahov poslanik. To mjesto će se odreći Ibrahim a.s. i Musa i Iza. Niko neće smjeti, neće se usuditi da zamoli Allah subhanahu wa ta'ala dopušne račun, polaganje računa osim Muhammeda s.a.w. I to se zove najveći šefat. Najveći šefat, najveće posjedovanje Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nakon toga poslanici sallallahu alejhi ve sellem zauzimati za stanovnike džehennema koji trebaju da uđu u džehennem. Obratite pažnju. Nisu još ušli. Pa će Allah poslanik se zauzeti kod Allaha, pa će Allah zbog njegovog šefata njima oprostiti i uvesti u džennet. Treća vrsta šefata. Stanovnici džehennema od vjernika koji uđu, možda bludnik, možda je krao, možda je pio, umro je Allah, nije se pokajao. Nije ga Allah očistio u kaburu. Nije se očistio na stajanju pred Allahom subhanahu na sudnjem danu. Nije mu htio čovjek halaliti na sudnjem danu. Nije mu se Allah smilovao prilikom obračuna. Gotovo. Ušao u džehennem. Treća vrsta šefata. Za te stanovnike džehennema koji su ušli od vjernika, Allahu poslanik će se zauzeti. Pa će izaći iz džehennema. Jeste razumjeli? Četvrta vrsta šefata. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem će se zauzeti, braćo moja draga, za ljude od stanovnika dženneta koji su dobili jedan stepen, pa da dobiju još veći stepen. Još veći stepen. Također Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem će se zauzeti, kao što znate, za Ebu Taliba, i to je posebna vrsta, specifična vrsta šefata koja je striktno samo za njegovog amidžu Ebu Taliba, da bude u najpličijem džehennemu, gdje će mu uključati mozak. To je do članaka. To je posebna vrsta šefata koju je Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio samo Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem za svoga amidžu nevjernika koji je preselio Ebu Taliba. Obratimo pažnju. Pravo na šefat, na posredovanje, da se zauzmiš kod Allaha, ovo pravo pripada siddicima. Siddik. Ko je siddik? Iskreni Allahu subhanahu wa ta'ala rob u čijem srcu je toliko jak iman. Kažu učenjaci, definicija siddika je onaj koji ima tako jak iman u svome srcu da je sagorio šubhu i sagorio strast. Jeste razumjeli? Čiji iman u srcu toliko jak da je šubha u srcu izgorila. Kod takvog čovjeka nema sumnji. Toliko mu je jak iman da nema kolebanja. Sprži sve njegove sumnje u srcu. I sprži strast. Jer čovjek u srcu ima strast. Želi haram. Ima nagon, toliko ima objeđenje, toliko ima jakin, toliko ima tazdik. Čvrsto objeđenje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Toliko jak iman da sve to sprži kod čovjeka. Na čelu ovi Allahovi iskreni robova je Abu Bekr radi Allahu ta'ala anhu. Zatim šehidi. To su oni koji su prodali svoj život, nešto najvrednije što imaju kod sebe, prodali su Allahu subhanahu wa ta'ala u borbi radi uzizanja Allahu azze wa jel vjere. I tekune kelimetullahi l'orija. Da bude Allahova riječ gornja. Radi uzizanja Allahu subhanahu wa ta'ala vjere Islama. Zatim dobri ljudi. A dobar čovjek, definicija dobrog čovjeka je onaj koji je skinuo sa sebe, izvršio obaveze i dužnosti prema Allahu, izvršio obaveze prema ljudima. To je dobar čovjek. Za tog čovjeka se kaže da je salih. Da je dobar čovjek. Takvi će imati isto pravo šefata kod Allaha subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu. Ako im bude Allah dozvolio, to je jedan uslov. Kul lillahi šefatu džemija, jer Allahu pripada samo šefat. Niko nema pravo, braće, da se zauzme bez njegove dozvole. Zatim da Allah bude zadovoljan sa onim šta? Za koga si zauzimaš. Džabi što si dobar, džabi što si šehid. Ali ako ti Allah ne dozvoli da se zauzmeš za svoga babu, za svoju majku, džabi ti to, ništa nema koristi. Jeste razumjeli? Mora Allah uslov je da Allah subhanahu wa ta'ala se bude zadovoljan. A kad sve te vrste šefata prođu, kad se svi zauzimaju, nema više niko da se zauzme ni za koga. Nakon toga, vraćamo moja draga, Allah subhanahu wa ta'ala kada bude htio i koga bude htio, izvešće sve ljude, vjernike,
koji su umrli sa la ilaha illallah, koji će gorati možda godinama u džehennemu, ali su umrli kao muslimani. U njihovom srcu je bilo trunka imana. Braćo moja draga, Allah će ga izvesti, Allah će izvesti i postaće, bit će crni. Izgorjeli, kako je došlo hadis koga bilježi imam Muslim u svom sahihu. Ima jedan podugačak hadis gdje Allah poslanik opisao stanje posljednjeg čovjeka koji će izaći iz džehennema. A? Znate taj hadis? Posljednji čovjek koji će izaći iz džehennema. Ostaće dugo vremena. Koliko bude Allah htio. I onda će zatražiti da Allah subhanahu wa ta'ala reći: gospodaru, pojela me vatra, pojela mi kost, pojela me čitavoga, ne mogu više. Možeš samo, ne budem u džehennemu, ali samo možeš okrenuti lice da mi ne prži lice. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala reći: o moj robe, hoćeš se zakljeti da mi više ništa od mene neće tražiti. Kaže, ali tako bi tvoje veličine. Neću ništa od tebe tražiti više, samo da mi više ne prži vatra lice. Pa će Allah mu to uslišati. I ostaće tako da gori koliko bude Allah htio. Pa će reći nakon opet dugog vremena: gospodar, možeš li samo da izađem iz džehennema? Pa kaže, rećemo, nisi obećao, moj robe. Kaže, jesam, ali ne mogu više. Neš više ništa tražiti, opet zaklet. Kaže učenjaci, kako će se zaklinjati? Pa slagat. Zato što, braćo moja draga, nema više odgovornosti ni za zakletvu na sudnjem danu. Razumijete li? Gotovo. Ko je ušao u džehennem, ko je ušao u džehennem, gotovo. Nema više odgovornosti za zakletvu. Pa će ga Allah subhanahu wa ta'ala izvesti iz džehennema. Pa će provesti koliko bude htio Allah subhanahu wa ta'ala da provede. Pa će reći: gospodar, mogu samo da vidim kako izgleda džennet. Ne mora, samo da vidim kako izgleda. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala mu i to uslišati. Pa će reći, nakon što bude proveo koliko bude Allah htio, reći: gospodaru, mogu li samo da uđem? Samo da uđem. Pa će ga Allah uvesti. To je posljednji. Kada je Allah poslanik, bit će crn. Baš kao što kaže Imam Buhari. Kao ugalj, ugrenisan. Allah subhanahu wa ta'ala će ga staviti u vodu, gdje će mu ponovo niknuti tijelo. Isto kao biljka koja nikne. Allah, obnovit će mu se tijelo sa Allahom voljom i sa njegovom moći. I onda reče: robe, traži. Traži. Pa će početi se prisjeća. Što god bude htio. Pa što god bude se sjetio zunjaluka, hoće to. Kad više ne bude se mogao ničeg sjetiti šta traži. Reče, počet će ga Allah subhanahu wa ta'ala posjećati. Da ni zaboravio to i to. E, jesam zaboravio. A? I onda će Allah subhanahu wa ta'ala reći: imaš sve to i 10 puta više nego stanovnici čitavog dunjaluka. Brate, pažnje. To je posljednji čovjek koji uđe u džennet, koliko će imati oduživanja i blagodati. Kao 10 puta kralj čitave zemaljske kugle. Na ovakav način, braćo moja draga, akida ehli sunneta wal džamaje, da kogod umre sa la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, njemu je zagarantovan džennet. Kad tad? Kad tad? I nemojte, kao što kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, wala tudayyiq wasiyan, nemoj sužavati Allahu milost. Ako Allah subhanahu wa ta'ala na ovakav način nas obavijestio o svojoj milosti, ko si ti da ih sužavaš? I ko si ti da se stavljaš između čovjeka i Allaha subhanahu wa ta'ala? 15. tačka. Wal imanu bi sirati ala jahannam yakhudhu sirata man sha'a Allah wa yajuzu man sha'a Allah wa yasqutu fi jahannam man sha'a Allah wa lahum anwarun ala qadri imanihim. I obaveza je vjerovati u sirat. Obaveza je vjerovati na u most, čupriju, ako možemo da kažemo tako na bosanskom jeziku. Na put koji Allah subhanahu wa ta'ala stvorio iznad džehennema. I ako Allah bude htio, koga bude Allah htio, pašće ljudi sa tog mosta, sa tog puta, sa te čuprije u džehennem, ako me Allah bude htio, preći će i proći će taj put. To je put koji vodi do dženneta. Ko pređe, ulazi u džennet nakon toga. Imaće ljudi walahum anwaru ala qadri imanihim, a shodno imanu, odnosno shodno svojim djelima, ljudi će imati svjetlo, jer je tama, mrak, i ljudi neće moći. A neki će proći brzinom, kao što je došlo hadisu Allahovog poslanika, kao munja. Šta će naškoditi vatri? Ako budeš prošao kao munja, shodno jačini i veličini svojih dijela. Neki će prolaziti kao konjanici.
neki će hodati žurno, neki će ići sporo, a neki će ustajati, padati, hodati, potrebuške, prelaziti, a neki će, šta, pasti u džehennem. To je sirat gdje je opisan hadis Allahu poslanika sallallahu da je oštriji od šta? Od sablje. Od sablje. I nema niko od nas a da neće preći preko šta? Sirat. Nema niko a da neće preći preko sirata. 16. Tačka. Vol imanu bil anbiya wal malaika. I obaveza vjerovati u poslanike i meleke. Naravno, ovo je temelj Allahove subhanu dala vjere koji je spomenut u hadithu od Džibrila, kao što znate, kad bio upitan Allah poslanik o imanu, pa je rekao da vjeruješ, a između ostalog, da vjeruješ u poslanike i da vjeruješ u meleke, a o tome nadamo se znate puno, pa se nećemo zadržavati. 17. Tačka. Wal iman bi anna al-jannata haqq wa an-naru haqq wa annahuma makhluqatan al-jannatu fi as-sama'i sabi'a wa saqfuha al-arsh wa an-naru tahta al-ardi sabi'a as-sufla wa huma makhluqatan qad 'alima Allahu ta'ala 'adada ahli al-janna wa man yadkhuluha wa 'adada ahli an-nari wa man yadkhuluha la tafniyani abada baqahuma ma baqa'a illa abada al-abidin wa dahra ad-dahirin. Braćo moja draga, vjerujemo u džennet da je istina i vjerujemo da je vatra istina i da su džennet i džehennem stvoreni i da sada trenutno postoje i da se džennet nalazi na sedmom nebu, a i da je krov dženneta arš, da je krov dženneta arš, i da se džehennem nalazi ispod sedme zemlje, tako kaže Imam Barbehari, i da su džennet i džehennem stvorenje Allaha subhanahu wa ta'ala, stvoreni. I da Allah subhanahu wa ta'ala zna broj stanovnika dženneta i sve ko će ući u džennet. I broj stanovnika džehennema i ko će ući u džehennem. I džennet i džehennem neće nikada nestati. Zauvijek imaju svoj početak, ali šta? Nemaju svoj kraj. Ostaće zauvijek, ostaće zauvijek do beskonačnost. Braćo, obaveza vjerovati u džennet i džehennem, shodno hadithu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, men šehide, pa je spomenuo Allahu ko bude posvjedočio, anna džennete haq wa nara haq, edhalahu Allahu dženne ala ma kana min al-amel. Ko bude posvjedočio da je džennet istina i da je džehennem istina, još prije toga tri stvari da ne spominjemo jer se žurimo, Allah će ga uvesti u džennet shodno njegovom dijelu. Moramo vjerovati, braću moja draga, da je džennet i džehennem stvoreni trenutno, da sada postoje. Mu'tezile kažu džennet i džehennem će tek Allah stvoriti na sudnjem danu. Kažu oni, kod njih šubha ima razum, svi uključuju svoj razum. Kažu, kako ima sad fajda da bude stvoren sad džennet? Šta će biti? Kakva fajda sad od džehennema? Mi kažemo, Ahlu Sunne wal Jamaa kaže, ko kaže da nema fajde? Gdje su sada hurije? Gdje su sada duše vjernika u berzahu koji se naslađuju? Gdje su duše šehida za koje Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da se nalaze u prsima zelenih ptica koje se naslađuju? Ulaze u džennet, ulaze duše vjernika koji se naslađuju u kaburu, u berzahu. Svatate li? Ulazi u džennet i naslađuju se. Zatim, kako nema koristi kad čovjek zna da je već pripremljen džennet i da se svakim danom uljepšava i priprema i da se džennet sadi sa čime? Subhanallah ve hamdi, da svako sebi gradi džennet, ste razumjeli? I uljepšava svoju baštu sa zikrom Allahu subhanahu wa ta'ala, kao što je došlo u hadisu, kako nema svoju fajdu i svrhu to da je Allah već stvorio džennet, jer Allah šalim kaže, obratimo pažnju, u'iddetu lil muttaqin, pripremljen već džennet za bogobojazni, kao što kaže za džehennem, wattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara u'iddat lil kafirin, bojte se vatre čije će gorivo biti ljudi kamenje, koje je pripremljeno već
u prošlom vremenu, gotovo, Allah je već stvorio džahnem, pripremio za nevjernike. I džennet se nalazi, braćo moja draga, gore. Iznad sedmog neba, kao što je došlo hadith Allahu poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, kad tražite od Allaha, tražite firdevsul e'ala. Kad tražiš od Allaha, nemoj tražiti najmanji stepen dženneta, nemoj reći, samo da uđem. Nego traži od Allaha firdevsul e'ala, jer to je najbolji dio dženneta i najuzvišeniji dio dženneta, a kaže Allahu poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, krov dženneta je arš, prijestolje Allaha subhanahu wa ta'ala, i ispod njega se šta? Ispod njega rijeke isiču. Razumijalo kod dakle idu rijeke? Iz zemlje, u džennetu obratu, suprotno. Allah poslanik obavijestio, rijeke će ići od ozgo. Neće ima potrebe da se sagneš, i da uzmeš vodu, ne. Rijeke će ići od ozgo. Obratimo pažnju. I to je počasti za stanovnike dženneta. A džennem se nalazi ispod sedme zemlje. Lično, ne znam odakle ovu imamu, i tražio sam u nekim komentarima, i spominjanje sedam zemalja, odakle mu za to dokaz, ne znam, ali je činjenica, u džennetu su derađat, stepenovi koji idu na gore, a u džehennemu su šta? Derakat, jer Allah šalim kaže, innal munafiqina fi dirkil asfali minan nar, da će munafici biti u dirk, dirk je na dole, znači da je dole, jeste razumjeli? Jer je to vid poniženja, jer je dole bacanje, jer je to ponor, jer je to dubina, i tako dalje. Ali, da kažemo, u sedmoj zemlji, da postoji sedam zemalja, jedan put, kažem, tražili smo tu predaju, u jednom drugom kontekstu, ne po pitanju džahnama, razumijete li? Ne po pitanju džahnama, ali zaista po pitanju džahnama, lično, da se nalazi u sedmoj zemlji, ja lično ne znam i nisam našao da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem po tom pitanju, mada jedan šehova koji komentariše šerh sunne je prešutio, samo je rekao kao u redu je, a ja lično zaista ne znam, tako da ne mogu ništa da kažem po ovom pitanju. Ako neko nešto nađe da se džehennem nalazi ispod ili ispod sedme zemlje, možemo se koristiti. I džennet i džehennem su znači stvoreni i Allah sve zna broj stanovnika dženneta i ko će ući, braći moja draga, i broj stanovnika džehennema i ko će u džehennem ući, nikada neće nestati. Braćo, ehlul hulul, panteisti, ovi malo prije koji smo rekli, oni kažu da će džehennem nestati. Obratite pažnju. Muhyiddin ibn Arabi, ako ste čuli za njega, Sufija, poznati Sufija, oni kažu, kod njih imate, kažu, stanovnici džehennema će toliko se ispatiti, da će nakon određenog vremena, razumijete, prerasti to više u njihovo stanje, da će to postati njihova priroda, pa će se početi naslađivati vatrom. Kažu, nakon određenog dugog vremena, da će u džehennemu samo klepetati vrata. Neće niko više biti u njemu. Govor ovaj kufra Allahu subhanahu wa ta'ala. Suprotno vjerovanju muslimana. Čak mislim da ni kršćani to ne vjeruju. Ni židovi to ne vjeruju. Razumijete li? Tako da, napadi, neki koji ćete možda čuti, za šehu Islama ibn Tejmiju koji kaže da će šta? Da je prolazan onaj džehennem, da će nestati, nije tačno. A po pitanju Ibn Kajima rahmetullah alejh, čudan ima govor. Prije neke 2-3 godine tražio sam ovu meselu kod njega. Čudan govor. Mada vi znate da je Ibn Kajim prolazio fazu sufizma, i ta knjiga inače koju spominje jedan čudan govor, je pisao u vremenu dok je bio šta? Pod utjecajem sufizma. Tako da ne treba obraćati na tu pažnju. Ižma ummeta, akida ehlu sunnete u veljema, braću moja draga, džahnem je vječan, nikada neće nestati, i stanovnici džahnema koji budu nevjernici, ostali mušnici u njemu, ostaće vječno za uvijek, nema kraja, kao što s druge strane džennet i stanovnici džahnema i dženneta ostaće za uvijek i vječno. To bilo to. Da vas Allah subhanahu wa ta'ala